Pomoćnik gradonačelnika Darko Karan predao je dokumentaciju ministru Velimiru Iliću za tri projekta koja su u toku u gradu Zrenjaninu. Prvi projekat se odnosi na izgradnju 10 kuća za socijalno ugrožena lica koje bi bile izgrađene u Zrenjaninu u ulici Titelski red. Grad Zrenjanin daje građevinsko zemljište za ovaj projekat i opremljenost ovih parcela, dok bi Ministarstvo građevine i urbanizma uložilo od 20 do 30 miliona dinara za izgradnju ovih kuća. Ovaj projekat se realizuje preko javno-stambene agencije Zrenjanin. Drugi projekat odnosi se na izgradnju kanalizacione mreže u Ečkoj. Tu je otpočela druga faza izgradnje, a Ministarstvo urbanizma i građevine spremno je da sa 10 miliona dinara pomogne dalju izgradnju. Ovaj projekat se realizuje preko javnog preduzeća Vodovod i kanalizacije Zrenjanin. Treći projekat se odnosi na završetak školske fiskulturne sale u Aracu. Za završne radove na ovom projektu potrebno je od 5 do 10 miliona dinara. Dogovoreno je da će za ovaj projekat svoj doprinos dati pomenuto ministarstvo čim radna grupa koju osniva grad Zrenjanin utvrdi koliko je stvarno potrebno za završetak ovog projekta. Ovaj projekat se realizuje preko osnovne škole u Aracu koja je investitor za isti projekat. Ministar Velimir Ilić izrazio je spremnost da poseti grad Zrenjanin koji je razvio partnerski odnos s Ministarstvom građevine i urbanizma i da maksimalno pomogne da u narednom periodu budu realizirane i dve velike investicije od ogromnog značaja za grad Zrenjanin, izgradnja obilaznice oko Zrenjanina i izgradnja 100 stanova solidarnosti.